Stiže septembar, vrijeme nekih novih početaka, vrijeme povratka obavezama. Ovaj period godine nakon godišnjih odmora karakteriše pojačana potrošnja. Iz godine u godinu trudimo se da specijalnim popustima olakšamo potrošačima taj period u kojem je kućni budžet najugroženiji. Od 27. avgusta do 11. septembra na snazi je naša specijalna akcija Uhvati popust, a vrijeme do kraja ove godine će obilježiti najpovoljnija ponuda i najniže cijene najtraženijih artikala. Odabrali smo proizvodi koji čine potrošačku korpu prosječne porodice, ne praveći kompromis kad je u pitanju kvalitet i provjereno porijeklo namirnica. Tako da će naši potrošači uživati u odličnom izboru kvalitetnih proizvoda po najnižim cijenama na tržištu. Posebnu pažnju smo poklonili najmlađima. Za lake i lijepe početke, susret sa novim i starim školskim obavezama, potrebna je i dobra priprema. U većim Voli i naš diskont marketima možete kupiti sve što je potrebno malim i malo većim đacima po najpovoljnijim cijenama. Pored toga, na prvom spratu iznad našeg diskonta u Podgorici počeo je školski sajam u kojem možete u potpunosti opremiti svog đaka na jednom mjestu. Sajam traje do 15. septembra. Želimo srećan i bezbrižan početak školske godine svim đacima, posebno prvacima.